U Beogradu je održan još jedan masovni protest koalicije Srbija protiv nasilja, ovaj put ispred zgrade Republičke izborne komisije, a opozicija je u jednom trenutku pokušala da uđe u zgradu Skupštine grada. Da svi zajedno napravimo prsten oko onoga što pripada vama, Beograđanima, nama, to je ova zgrada, da je opkružimo. Osvojili smo je na izborima 17. decembra, a poslanici i odbornici da uđu unutra i da se obrate kao pobednici sa balkona svima nama. Idemo tamo, napred! U zgradu su pokušali ući na silu, ali u tome nisu uspjeli. Korištenjem suzavaca, jake policijske snage razbile su demonstracije. Dva policajca su povrijeđena, a uhapšeno je 35 demonstranata. Lideri koalicije kojima su se pridružili drugi predstavnici opozicije pozvali su građane na, kako su najavili, najmasovniji skup, zahtijevajući poništavanje izbora na svim nivoima i raspisivanje novih. Oni koji vrše nasilje su upravo oni koji stoje iza ovih vrata, koji sad su nas izgurali u jednom trenutku. Ovo što se dešava je čisto nasilje, ovaj narod nije ovdje da bi vršio nasilje, nego da se brani od nasilja. U zadnjih 10 godina... čisto nasilje. Čemu ovoliki ljudi ovdje? Čemu ovoliki bez? Zbog nasilja. Ovo je nasilje ovdje što se dešava. Šta će bre policija ovolika ovdje? Zašto nasilje nad narodom? Dakle, narodni poslanici i odbornici koji je narod birao hoće da se obrate i da pričaju o izbornoj krađi. Dakle, pozivam one koji imaju malo mozga da razmisle, da sklone policiju. Niko ne želi nikakvu štetu da napravi, niti iko želi bilo kakvo nasilje. Ljudi žele da kažu da su pokradeni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da su neki na ovim protestima pokazali, kako je rekao, pravo lice i da im je nasilje jedini vid borbe. Dodao je da oni koji su se zaklinjali u borbu protiv nasilja još jednom su potvrdili da su pravi nasilnici i siledžije. Poručio je da će sačuvati slobodu i mir u zemlji. Država je dovoljno snažna, njene institucije su dovoljno snažne da odbrane demokratiju, izbornu volju građana Srbije, da odbrane Srbiju, da odbrane Beograd. I to je sve što je potrebno da znate. Izgrednici, siledžije, bit će privedeni k poznaniju prava, uhapšeni. Pored opozicije i studenti su najavili radikalizaciju protesta, odnosno blokadu Beograda na više lokacija. Zbog brojnih neregularnosti tokom proteklih izbora, u štrajk glađu prošle sedmice stupila je potpredsjednica stranke Sloboda i pravda Marinika Tepić, a potom su joj se pridružile poslanice Jelena Milošević i Danijela Grujić, a zatim lider pokreta za preokret Janko Veselinović, te predsjednik Udruženih sindikata Srbije Sloga, Željko Veselinović.